Počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić naveo je da je tokom brojnih susreta i bilateralnih sastanaka sa evropskim liderima u Granadi razgovarao o situaciji na Kosovu i Metohiji, ali i o mnogim drugim temama. Moj posao je da objasnim pozicije Srbije, što ću nastaviti da radim. Borit ćemo se za svoju zemlju svom snagom i nadam se da ćemo u tome uspeti, napisao je Vučić na Instagram nalogu Budućnost Srbije AV. Lideri Evrope danas se okupljaju u Granadi u užem formatu. 27 zemalja članica nastavljaju debatu. Razgovaraju o tome kada bi neki od onih koji su bili juče na širem samitu Evropske političke zajednice mogli da se pridruže užem klubu koji se zove EU. Očekuje se da će biti reči i o Kosovu i Metohiji. Lideri Evropske unije nastavljaju u Granadi samit na kojem će glavne teme biti migracije i priprema za buduće proširenje Unije. U narednih 7 dana cena dizela ostaje nepromenjena, dok je benzin pojeftinio za 3 dinara. Liter evrodizela ove nedelje na pumpama u Srbiji će maksimalno koštati 214 dinara, a benzin Evropremium BMB 188 dinara. U odnosu na prethodnu nedelju cena dizela je ostala nepromenjena, dok je benzin dakle pojeftinio za 3 dinara. Kako najavljuje Elektroprivreda Srbije, u subotu će bez električne energije ostati potrošači u Novoj Pazovi i to od 9 do 12 časova u sledećim ulicama. Radnička, Partizanska, Njegoševa od brojeva 84 i 103 do kraja, Železnička od brojeva 75 i 78 do kraja ulice. Zatim Kozaračka od ulice Dušana Vukasovića do kraja, Vuka Karadžića od broja 2 do broja 8. A zbog najavljenih radova elektrodistribucije na rekonstrukciji trafostanice vodovoda, u nedelju 8. oktobra od 8 do 13 časova biće smanjen pritisak vode u celoj Staroj Pazovi. Nacionalna nedelja promocije dojenja obeležava se 40. nedelje u godini, koja simbolično predstavlja trajanje trudnoće. Nedelju je obeležio i Dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi okruglim stolom koji je okupio stručnjake, medicinske radnike, majke i ostale zainteresovane, a predavači na istom bile su doktorka Aleksandra Simon Cignet-Jasov, patronažna sestra Aleksandra Abadžija, kao i Irena Radinović, PR i psiholog Doma zdravlja. Stručnjaci su istakli da je dojenje važno za pravilan rast i razvoj beba, jer majčino mleko sadrži sve potrebne hranljive sastojke i antitela koja pomažu u jačanju imunog sistema deteta. Također, dojenje pruža emocionalnu podršku i jača vezu između majke i deteta. Cilj aktivnosti kampanje obeležavanja Nacionalne nedelje dojenja jeste skretanje pažnje zdravstvene i šire javnosti na značaj dojenja za dete, majku, porodicu, ali i društvo u celini. Odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove su pre 2 dana osvojile titulu Superkupa Srbije za 2023. godinu. One su pobedile UB sa 3-1 u setovima i ovo je drugi put da Staropazovački klub osvaja titulu u ovom takmičenju. Prvi put je to bilo 2016. Početak sezone nije mogao bolje da počne za naše odbojkašice, a već u subotu ih očekuje prvo kolo Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije u Staroj Pazovi protiv ekipe Železničara iz Lajkovca. Jedinstvo se u aprilu ove godine okitilo superligaškim zlatom, pobedivši Ubljanke, a kakva su im očekivanja pred novu sezonu, za radio televiziju Stara Pazova govorio je trener Jovo Caković. Dušan Lajović se plasirao u treće kolo Mastersa u Šangaju nakon što mu je Holanđanin Talon Grigspor predao meč zbog povrede pri vođstvu srpskog tenisera 6-4-3-2. Lajović je bio bolji tokom celog duela, a Holanđanin se povukao kada je srpski igrač napravio brejk u drugom setu i praktično prelomio meč. Naredni rival bit će mu Mađar Fabian Marušan, koji je nadigrao Australijanca Aleksa De Minora sa 6-3
3-7-5. Masters u Šangaju igra se za nagradni fond od 8,8 miliona dolara. U devetom kolu Srpske lige grupa Vojvodina Jedinstvo u subotu gostuje u Zrenjaninu, a Omladinac u Inđiji. 8. oktobra Podunavac dočekuje Borac iz Šajkaša. U devetom kolu Vojvođanske lige grupa Jug Radnički u subotu dočekuje Veternik. Dunav igra u Beški protiv ekipe Hajduk. Jadran u nedelju igra u Novom Sadu protiv ekipe Slavija. U devetom kolu Sremske lige Sremac gostuje u nedelju u Krušedolu. Sve utakmice počinju u 15 časova. U šestom kolu opštinske lige Sloga iz Krnješevaca u nedelju 8. oktobra dočekuje ekipu iz Kupinova. U šestom kolu Prve lige Srbije za žene u subotu Prave dame dočekuju ŽGFK Borac iz Čačka. Obe ove utakmice šestog kola počinju u 15 časova i 30 minuta. Rukometašice Mladosti iz Nove Pazove odigrale su do sada 3 kola u okviru Super rukometne lige. U prvom su se sastale sa aktuelnim šampionkama iz Jagodine i doživele prvi poraz. No to ih nije sprečilo da u naredna 2 trijumfuju i to nad ekipom Radničkog iz Kragujevca kao i Najsom iz Niša. U narednom 4. kolu Novopazovčanke dočekuju ekipu Medicinara iz Šapca sa kojom su u egalu prema bodovima tabele. Ova utakmica igra se od 20:30 u sali osnovne škole Rastko Nemanjić Sveti Sava, a iz uprave kluba pozivaju sve sugrađane da dođu i podrže ove sjajne devojke u pohodu na još jednu pobedu. Sutra jutro hladno, po kotlinama i dolinama reka, jugozapadne i južne Srbije sa kratkotrajnom maglom. Tokom dana pretežno sunčano uz malu i umerenu oblačnost. Vetar slab i umeren severozapadni. Jutarnja temperatura od 5 do 10, a najviša dnevna od 23 do 27 stepeni. Prognoza vremena je posljednja informacija u ovim vestima. Hvala vam na pažnji i prijatno provedite vikend koji je pred nama.